Dobro večer. Gledate Vesti televizije B92. Ja sam Milica Janković, a ovo su najvažnije vesti dana. Ukrajinska vojska je tokom proteklog dana izgubila više od 50 vojnika i 3 tenka Leopardu u neuspelim napadima na oblasti južnog dela Donjecke oblasti, Zaporožija i Donjecka, saopštio je portparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov. On je naveo i da su tokom poslednje 24 sata ukrajinske oružane formacije nastavile bezuspešne pokušaje ofanzivnih operacija na tom području. Ukrajinci u kontraofanzivi oslobodili 4 sela u Donjeckoj oblasti. U Moskvi proslava Dana Rusije. Putin odlikovao najbolje građane i zahvalio na odanosti otadžbini. Oslobođena prva naselja od pokretanja kontraofanzive, tvrdi Kijev. Ruska vojska raznela malu branu u Donjeckoj oblasti. Dobar dan, pratite popodnevni nacionalni dnevnik. Moje ime je Tanja Rađenović. Ukrajinska vojska zauzela je 3 sela na jugoistoku zemlje od početka kontraofanzive. Kijev takođe tvrdi da je ruska vojska raznela malu branu u Donjeckoj oblasti, posle čega je došlo do poplova na obe strane obale. Počela je istraga o uništenju brane kod hidroelektrane Kahovka. Ukrajinska vojna komanda saopštila je da su njene snage učestvovale u teškim borbama na frontu i da je više sela oslobođeno u početnoj fazi kontraofanzive. Generalštab oružanih snaga u Ukrajini naveo je da se vodilo oko 25 borbi tokom proteklog dana kod Bahmuta u Donjeckoj oblasti, ali i kod Bilogorivke u oblasti Lugansk. Prema poslednjim informacijama, ukrajinske snage povratile su 5 manjih naselja. Ukrajinske trupe su saopštile da su ponovo zauzele selo Blagodatne u Donjeckoj oblasti, što je prvo oslobođeno naselje od pokretanja kontraofanzive. Rusko ministarstvo odbrane kaže da je odbilo pokušaj ofanzive ukrajinskih snaga u regionu Donjecka i Zaporožja. Ruska vojska se i hvali da je uništila veliki broj tenkova Leopard koje Ukrajina dobila od Nemačke i zemalja Evropske unije, uključujući i one najmodernije sa oznakom 2A6. Američki mediji govore da je prema njihovim informacijama ukrajinska vojska do sada u novoj ofanzivi, koja traje nešto manje od nedelju dana, izgubila 16 pešadijskih oklopnih vozila Bradley koje Amerika dala Ukrajini. Washington je Kijevu u okviru velikog paketa vojne pomoći poslao ukupno 60 ovih vozila. Ruska vojna komanda navodi da je u borbama uništeno najmanje 10% borbene tehnike ukrajinske vojske, a da bi prema njihovim podacima ofanziva prestala da bude efikasna, potrebno je najmanje 20%. Ministarstvo odbrane Rusije potpisalo je ugovor sa grupom čečenskih specijalnih jedinica Ahmat dan nakon što je takav ugovor odbila da potpiše paravojna formacija Wagner na čelu sa njenim osnivačem Evgenijem Prigožinom. Jedinicu Ahmat mnogi nazivaju privatnom vojskom lidera čečenske oblasti Ramzana Kadirova, koji se za razliku od Prigožina uzdržao od kritikovanja Ministarstva odbrane i Moskve. Komandant Ahmata rekao da je ta jedinica pripremila i poslala na desetine hiljada dobrovoljaca u Ukrajinu u poslednjih 15 meseci. Ruski predsednik čestitao Dan Rusije, navodeći da je to državni praznik koji označava neprekidnu viševekovnu istoriju, veličinu i slavu otadžbine, potvrđuje jedinstvo multinacionalnog stanovništva predano zemlji i topli duševni odnos prema voljenoj domovini. Patriotizam, odgovornost za sudbinu otadžbine, zaveštali su nam naši preci koji su ostvarili zaista velike radne i vojne pobede. Sada smo posebno svesni šta znače njihova dostignuća, njihova nepromenljiva solidarnost, čvrsta rešenost da stanu u odbranu svoje rodne zemlje, da rade za opšte dobro i prosperitet otadžbine. Rusija i Ukrajina ponovo su razmenili ratne zarobljenike. Ukrajinski predsednik izjavio da je 95 ukrajinskih vojnika došlo kući. Od početka rata više od 2.500 vojnika vratilo se iz zarobljeništva. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Od kada je ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski potvrdio da je kontraofanziva počela, trupe te zemlje povratile su kontrolu na 3 sela na jugoistoku države. Ipak, posle inicijalnih uspeha ukrajinske vojske, ponovo se vode teške borbe na žarišnim tačkama. Moskva tvrdi da je Kijev bezuspešno pokušao da napadne brod ruske crnomorske flote koja štiti gasovod. Završene su popravke na Turskom toku, pa je ruski energetski gigant Gazprom obnovio snabdevanje gasom tim putem. Mesecima najavljivana kontraofanziva Kijeva ne samo da je u toku, već donosi prve rezultate. Iako 3 sela na koje je Ukrajina ponovo stavila plavo-žutu zastavu nisu površinski velika, njihovo vraćanje pod kijevsku kontrolu značajno je podiglo moral vojnika. 10.
10. juna 7. udarni bataljon Arej 129. brigade oslobodio je selo Neskućne. Slava Ukrajini, slava naciji, smrt neprijatelju. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da su 94 vojnika te zemlje puštena iz ukrajinskog zarobljeništva. Kijev sa druge strane tvrdi da je u Ukrajinu vraćeno njih 95. Uspeli smo da vratimo još 95 naših ljudi iz ruskog zarobljeništva, od kojih je 31 branilac Mariupolja. Većina njih su redovi i narednici, dva oficira, oružane snage, nacionalna garda, graničari. Zahvalan sam našem timu koji je uključen u razmene. Hvala vam na ovom rezultatu. Bravo, momci. Moramo da izvučemo svakog Ukrajinca i Ukrajinku iz ruskog ropstva. Nastavljamo i akciju spasavanja na jugu Ukrajine, a uspeli smo da evakuišemo oko 4000 ljudi. Desetine gradova i sela su i dalje poplavljene, a najgora situacija je u privremeno okupiranom delu Hersonske oblasti. Osim za rušenje Kahovke, Kijev Moskvu optužuje i za uništenje male brane na reci Mokri Jali u Donjeckoj oblasti. Posle njenog uništenja došlo je do poplave na obe strane obale, tvrdi portparol ukrajinskog vojnog sektora Tavrija Valeri Šeršen, a cilj Rusije je, kaže, da se uspori ukrajinska kontraofanziva. Iz Moskve poručuju da o miru nema ni govora. U ovom trenutku ne postoji čak ni krhka osnova za razgovore sa kijevskim režimom. Nema preduslova za sporazume. Šta više, nema ni temelja, čak ni krhkih za izgradnju bilo kakvog dijaloga. Mi pre svega vidimo da režim u Kijevu to ne želi. Drugo, nespreman je za to i treće, rukovodstvo ne dozvoljava da se održe pregovori. To možemo reći bez ikakvih nedoumica. Vicepremijer Rusije Marin Husnulin saopštio je da je po nalogu predsjednika Vladimira Putina posjetio Novu Kahovku i Korsunku u Hersonskoj oblasti, gde je nadgledao organizaciju radova na otklanjanju posljedica poplava posle uništenja hidroelektrane. Sa druge strane, načelnik ukrajinskog regiona Herson Oleksandar Produkin tvrdi da su najmanje tri osobe ubijene, a 10 ranjeno kada su ruske snage granatirale upravo brod koji je prevozio evakuisane osobe iz poplavljenih delova Hersona. Severna Koreja i Rusija jačeće međusobnu stratešku saradnju u pravcu ostvarenja zajedničkog cilja, izgradnje moćnijih država. To je poruka severnokorejskog lidera Kim Jong-una ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu povodom Dana državnosti Rusije. Pravda će sigurno pobediti i ruski narod će nastaviti da slavi svoju pobedonosnu istoriju, naveo je Kim. Podsjetimo, Severna Koreja podržala je Rusiju nakon prošlogodišnjeg napada na Ukrajinu, okrivljujući za taj sukob hegemonističku politiku i osionost Sjedinjenih Američkih Država. Sve vesti o rušenju brane Kahovka u Ukrajini su propaganda, dok se ne sprovedu međunarodna istraga i dok se ne utvrde činjenice, poručuju sagovornici Tanjuga. Kažu da je stvaranjem prepreka u vidu vode, kao što je slučaj sa poplavom, otežan desant vojnih snaga zaraćenih strana i da to donosi velike gubitke na obe strane. Saglasni su da je za miniranje korišćeno više tona eksploziva i da nije isključeno da je brana minirana više puta. Jedini način da se dođe do istine o poplavama u Ukrajini jeste razmatranje činjenica ko je imao interes u rušenju brane i ko je pretrpeo veću štetu i posljedice nakon izlivanja vode, kažu vojni analitičari. Deluje da je eksplozija došla iznutra, odnosno dakle nakon miniranja, na osnovu onih fotografija. Ja nisam bio na licu mesta. Ono što vidim na fotografijama, čini mi se da teško da može neka granata iz nekog artiljerijskog oruđa tako nešto da napravi. Sa druge strane, opet postoji jedna druga prizma kroz koju možda se posmatra, to je da je brana Nova Kahovka bila već nekoliko puta na meti artiljerijskih udara. Nije popustila, možda je sad došao trenutak. Nemoguće je da NATO, SAD i Velika Britanija sa svim svojim špijunskim satelitima i sredstvima za osmatranje ne znaju i ne potvrđuju ko je srušio branu, kaže Boško Zorić, pukovnik u penziji. Dodaje da je učinjen ratni zločin i da to nijedan vojnik sebi nije smeo da dozvoli. Ali vi imate obavezu da zaštitite prvo civilno stanovništvo. Nema veze da li je sopstveno ili je od protivničke strane. Dužni ste da uklonite civile iz zone gdje planirate da izazovete poplavni talas. Dužni ste da im evakuišete pokretnu imovinu, a za nepokretnu ćete kad tada odgovarate. Jer to je obaveza vojske.
Spasavanje Ukrajinaca iz poplavljenih područja je otežano jer su izloženi ruskim raketnim napadima. 6.000 građana je evakuisano, ali tu nije kraj evakuaciji, kažu sagovornici Tanjuga. Podsećaju da su informacije koje dolaze iz ruskih krugova šture i da nije poznato koliko vojnika je žrtvovano na tom potezu. Ne kažu ni oni tako otvoreno, već se spekuliše oko toga da su određene jedinice gotovo čitave poplavljene jer nisu htjeli da im jave šta spremaju da bi ih izvukli. Da li je to tako ili ne znam. To je opet na nivou rekla kazala. Mada, zato šta, kad pogledate kroz istoriju, pa nisu Sovjeti još od Sovjeta i Rusa, boga mi ranije, nešto mnogo marili za žrtvovanje svojih snaga. Ukrajinska kontraofanziva je počela, saglasni su analitičari koji ocenjuju da će posledice tek da se osjećaju. Tada može da se očekuje širenje operacije u svim pravcima, dodaju oni. Krenulo je kontraofanziva na celoj dužini linije fronta. Kako? Krenulo onako kako vojnici treba da rade. To je sa grupama do veličine pešadijske mehanizovane čete, nasilno, mi to zovemo nasilno izviđanje. Odnosno, to je ono opipavanje odbrane neprijatelja i traženje slabih tačaka. Vojni eksperti upozoravaju da će u narednih par dana biti definisano težište napada ukrajinske vojske i pored problema sa kojima se suočavaju. I ruska strana zna slabe tačke suparnika, što se vidi na uništenim tenkovima Leopard i dronovima kamikazama. I jedna i druga strana pripremaju snažan odgovor, ali potencijalni neuspeh ukrajinske kontraofanzive značio bi njihov kraj, poručuju naši sagovornici.